Poštovani predsjedniče Đukanoviću, uvaženi predsjedniče glavnog grada, poštovani delegati, dame i gospodo. Mi mladi ne smijemo zaboraviti da smo, zahvaljujući mudroj politici naše partije, odrasli u miru i slobodi u odnosu na mlade ljude iz našeg okruženja koje su pretrpjeli strahote koje donosi rat. To bi htjeli da zaborave naši politički protivnici, ali ne mogu pobjeći od činjenice da su oni bili na vlasti i mi bi preživjeli istu sudbinu naših vršnjaka. Vizionarskom politikom naše lidera Mila Đukanovića i njegovih najbližih saradnika obnovili smo našu kuću, našu državu i stvorili uslove za ravnopravan i skladan život svih građana bez obzira na njihovu nacionalnu, vjersku ili drugu pripadnost. Demokratska partija socijalista je trasirala put koji mi mladi treba da nastavimo, idući naprijed sigurnim korakom. Taj siguran korak svakako jesu NATO i Evropska unija, po čemu smo prepoznati kao lideri u regionu. Blagodeti tog puta omogućit će našim mladima da budu konkurentni na evropskom tržištu, da, zahvaljujući konkurentni na evropskom tržištu, posebno mladi ljudima, samim tim što će biti dostupni da kroz praksu steknu svo potrebno znanje i vještine, posebno u domenu korišćenja predpristupnih fondova koji su trenutno na raspolaganju Crnoj Gori, kao i strukturnih i kohezionih fondova koji će biti dostupni našoj državi po ulasku u Evropskoj uniji. Ujedno, našoj državi i njenim građanima omogućit će pouzdaniju stabilnost, ekonomski prosperitet i socijalnu sigurnost. Stoga glasajmo za našu budućnost, za napredak i stabilnost Crne Gore, koja je jedino ostvarljiva uz Demokratsku partiju socijalista. Glasajmo za Crnu Goru na pravom putu. Za Crnu Goru po mjeri mladog čovjeka. Živjeli!